Sura 112. Al-Ikhlas. Iskrenost. Mek. 4 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Qul huwa Allahu ahad. Reci, on je Allah, jedan. Allahu samad. Allah je utočište svakom. Lam yalid wa lam yulad. Nije rodio i rođen nije. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. I nikomu ravan nije. Sura 113. Al-Falaq. Svitanje. Mek. 5 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Reci, utječem se gospodaru svitanja, Min sharri ma khalaq. od zla onoga što on stvara, Wa min sharri ghasiqin idha waqab. i od zla mrkle noći kada razastre tmine, Wa min sharri naffathati fil 'uqad. i od zla smutljivca kada smutnje sije, Wa min sharri hasidin idha hasad. i od zla zavidljivca kad zavist ne krije. Sura 114. An-Nas. Ljudi. Mek. 6 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Qul a'udhu bi rabbin nas. Reci, tražim zaštitu gospodara ljudi, Malikin nas. vladara ljudi, Ilahin nas. Boga ljudi, Min sharril waswasil khannas. od zla šeitana napasnika, Alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. koji zle misli unosi u srca ljudi, Minal jinnati wan nas. od džina i od ljudi.